A krizi u Makedoniji ne nazire se kraj. Čovjek zbog koga se digla cijela država na noge, novoizabrani predsjednik Sobranja Tala Džaferi, danas je i službeno ušao u svoju kancelariju. Nezadovoljstvo javnosti produbio je albanskom zastavom koju je unio u kancelariju i stavio pored zastave Makedonije i Evropske unije. Građanska inicijativa za jedinstvenu Makedoniju ponovo je pozvala građane na proteste. Prvi gost novoizabranog predsjednika Makedonskog parlamenta Talata Džaferija bio je ambasador Evropske unije u Makedoniji Samuel Žbogar. Džaferi očekuje brzo formiranje nove vlade. Radit ćemo za dobrobit svih građana Makedonije, kao i na ostvarenju strateških ciljeva zemlje, a to je članstvo u NATO i Evropsku uniju. Za lidera VMRO DPMNE Nikolu Grujevskog Džaferijev ulazak u kabinet je kršenje ustava, prava i procedura. Iz ove stranke osuđuju i svaki pritisak na građane, dok je makedonska policija privela još tri lica zbog prošlosedmičnih incidenata u Sobranju. Imamo informacije da je određenim licima određen pritvor bez elementarnih dokaza. Ovo je sraman potez prema narodu i zaslužuje najoštriju osudu. Makedonskom predsjedniku još nije stiglo pismo o novoj većini za izbor vlade, ali je od mogućeg mandatara Zorana Zajeva stigla oštra poruka Srbiji, koji je optužio da ima nacionalističko vođstvo. Moje je da bude mnogo odgovorniji prema njihovoj zemlji nego što su oni odgovorni prema u svom odnosu prema Srbiji. Ovakve izjave čovjeka koji pretenduje da bude makedonski premijer sigurno se ne mogu okarakterisati kao izjave prijatelja. Profesor Moskovskog državnog univerziteta za međunarodne odnose Jelena Ponomarjeva rekla je za Srnu da Zapad sve plaši velikom Srbijom, a da u stvarnosti stvara veliku Albaniju. Što se tiče krize u Makedoniji, ocijenila je da je to napad na interese slovenske pravoslavne većine i da je na dijelu projekat federalizacije Makedonije i stvaranje albansko-makedonske države.